قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نور. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، ركعوا يا الله وصلني صلى الله تعالى عليه وسلم وفيرودوستونوي بردأي citiranoj u prošlim hutbama: igtenim hamsan qabla hams, iskoristi pet stvari ili blagodati prije nego li nastupi drugih pet stvari ili iskušenja. Između ostalog, rinaake qabla faqrike, iskoristi svoje bogatstvo i svoj imetak prije negoli dođe siromaštvo. Draga moja i poštovana braćo, ovim riječima Allahov poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem nas podučava kakav bi trebao biti naš odnos prema blagodati zvanoj imetak ili bogatstvo. Zato je jako bitno, a pogotovo u današnjem vaku, da mi muslimani razumijemo i shvatimo poimanje islama spram imetka, bogatstva i njegovog sticanja. Neki ljudi iz neznanja smatraju i vjeruju da je islam vjera koja počiva na totalnom asketizmu i odricanju od ovoga svijeta, od bogatstva i imetka, te da islam svoje sljedbenike uči i bukvalno tjera da budu siromašni, kako bi na taj način zaradili onaj svijet. To, braćo, nije istina. I to je pogrešno poimanje i shvatanje o islamu. Istina je sasvim drugačija. I ona je suprotna onome što smo kazali. Zapamtite ovu rečenicu. Imetak i bogatstvo u islamu čine okosnicu vjere i čine okosnicu života na ovome svijetu. Ponavljam, imetak i bogatstvo, dinar i dirhem, u islamu čine okosnicu vjere
i okosnicu života na ovome svijetu. Šta to znači? Prvo, imetak i bogatstvo u islamu čine okosnicu vjere. Na način, braćo, da većina ibadeta i dobrih djela i pokornosti uzvišenom Allahu tebareke ve teala su vezani upravo za imetak. I nije ih moguće obaviti bez imetka i bogatstva. Vi svi dobro znate da je treći stup islama zekat, kojeg trebaju izdvajati oni koji su bogati i oni koji posjeduju imetak, i zašto slijedi velika nagrada kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Siromah ne izdvaja imetak, ne izdvaja zekat. Gradnja džamije u kojoj obavljamo stup islama zvani namaz i njeno funkcionisanje i održavanje nije moguće zamisliti bez imetka i bogatih ljudi. Da ne govorimo o hađu, da ne govorimo o instituciji vakufa, da ne govorimo o traženju znanja, o izgradnji škola, o izgradnji bolnica ili bilo čega drugog što nama muslimanima olakšava upravo vjerski život. Zato se mi muslimani, i ovo je jako bitno, ne trebamo učiti da se odričemo ovoga svijeta, jer u suprotnom ne možemo zaraditi ahiret. Ne. Mi muslimani se trebamo podučavati, braćo, da posjedujemo ovaj svijet, ali se trebamo usmjeravati kako da ga na pravilan način iskoristimo u pokornosti Allahu. I to je značenje riječi Allahovog poslanika, ali i salatu wasalam, iskoristi bogatstvo prije siromaštva. Ne smeta muslimanu da bude bogat i da ima imetak i da udjeljuje na Allahovom putu, to je pohvalna stvar. Zar dova Sulejmana, Allahovog poslanika, nije bila qala rabbi gfirli wa habli mulken la yanbaghi li ahadin min ba'di. I reče Sulejman, znate ko je bio Sulejman alejhi salatu vesselam, i reče, kaže, gospodaru, oprosti mi moje grijehe i podari mi vlast, a vlast je imetak, kakvu neće imati niko osim mene. Innaka antal wahhab, ti daista bogato daruješ. Allah tebareke ve teala u opisu svoga poslanika kaže: وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Kaže, i siromaš si bio, pa te Allah bogatim učinio. Kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam u vjerodostojnoj predaji: El jedul ulija hajrun min el jedi sufla. Gornja ruka je bolja od dolje. Što ovo znači? Ona ruka koja daje i koja pomaže je bolja od ruke koja prima i koji je pomoć potrebna. Onaj ko je bogat na više načina može biti društveno koristan. Onaj ko je siroman, on je na teret zajednici, pa i samome sebi, braćo. Zato vjernik se trudi, kome Allah dao zdravlje i dao mu pamet, da stiče i metak. I u tome nema ništa loše. La hasada illa fitnetein, kaže, zavist je zabranjena osim u dvije stvari. Dakle, nije dozvoljeno zaviditi čovjeku osim u dvije stvari. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Rajulun ataahu Allahu malan fasulita ala halakatihi fil haq." Kaže, čovjek kome Allah dao imetak, dakle bogat imućan čovjek, kaže, pa je taj svoj imetak iskoristio i koristi ga u širenju istine, u pokornosti Allahu. Dozvoljena zavist. Kaže, wa rajulun ataahu Allahu al-hikma fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. I čovjek kome Allah dao znanje i mudrost, kaže, pa on po njemu sudi i njemu podučava.
المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Kaže, jak vjernik je bolji i draži Allahu od slabog vjernika. A u obojici je dobro. Prvenstveno ovdje kada se govori o jakom i slabom vjerniku, misli se na imansko stanje. Međutim, to ne isključuje nikako i imovinsko stanje, i tjelesno stanje, pa imovinski jak vjernik je draži i bolji Allahu od onoga koji to nije. A u obojici je dobro. Jer onaj koji posjeduje imetak je u stanju da pomogne Allahu vjeru i njeno širenje i pokornost Allahu za razliku od onoga koji imetak ne posjeduje. Došli su, braćo, siromašni muhađiri. Muhađiri. Drugovi Allahovog poslanika, ali sada to sada. Došli su mu i rekli su mu, kaže, o Allahov poslanice, žalili se. Zahaba ahlu duthuri bilu uđuri od darađatil rula. Kaže, o Allahov poslaniće, bogataši nas pretekoše u dobru. Kaže, uzeše nam sve nagrade. Kaže, yusalluna kema nusalli, vajasumuna kema nasum, vajetasaddakun vala netasadda. Kaže, klanjaju kao i mi u džamijama, poste kao i mi, ali imaju i metka koje udjeljuju, a mi to nismo u stanju. Jer smo siromašni. Pa im kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, hoćete li da vas podučim nečemu što ako budete činili, niko vas ne može preteći, ni prije ni poslije. Pa rekoše, hoćemo Allahu poslaniće, kako da ne? Pa je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, recite nakon svakog namaza 33 puta subhanallah, alhamdulillah, Allahu. Pa su se obradovali i počeli su činiti ono što im je rekao Allahov poslanik ali salatu wasalam. Međutim, bogati su čuli onome čemu ih je Rasul sallallahu alejhi ve sellem podučio. Pa su i oni počeli činiti ono što čine siromašni. Pa su došli poslaniku ali salatu wasalam i opet mu se požalili i kazali, o Allahov poslaniće, bogati su čuli od nas čemu si nas podučio, pa čine ono što i mi činimo. Kaže, dalike fadlullahi uti ime ješa. Kaže, tu je Allahova blagodat koju on daje kome hoće. Pa je Allahov poslanik, ali sad još sam bogatstvo i imetak nazvao blagodat. I u tome, braćo, nema ništa sporno. Nema grija u tome da čovjek stekne imetak i da bude bogat, pogotovo u današnjem vaktu. Znate li da Allaho, dova Allahovog poslanika, ali sad u osram je glasila, Allahumma inni a'udu bike min al kufri wal fakri. Kaže, Allahu, zaštiti me od nevjerstva i od siromaštva. Od nevjerstva i od siromaštva. Pa je nakon nevjerstva, Resul sallallahu alejhi ve sellem spomenuo siromaštvo, dakle, jako opasna stvar. To je jedno. Drugo, u islamu, braćo, imetak i bogatstvo čine okosnicu ljudskog života. Prirodni je ljudski instinkt. Prirodni ljudski instinkt je da čovjek traga za imetak. I nema nikoga od nas ovdje da ne voli imetak. I da ne voli bogatstvo. Svi mi, pa i svi ljudi na ovome svijetu, teže ka tome da imaju što više imetka. I to je prirodno stanje, stanje insana i čovjeka. To je prirodni osjećaj. Islam ne negira to, apsolutno. El malu el banune zinetul hayati dunija. Kaže, imetak i porod su ukrasi ovoga svijeta. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا. I imetak jako puno volite. Pa kada vidimo gomilu imetka, uzbudimo se, ustreperimo, iako ga ne posjedujemo. Sam naš trud, naše zalaganje i tako dalje, čak i školovanje, i naša, da ne kažem hidža, ali naši odlasci na zapad su u tom smjeru. Sticanja imetka i boljega života. I u tome nema ništa sporno. Da čovjek, braćo, ima imetka. Kaže Resul sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, kad el fakru en yakuna kufra. Kaže, skoro
da je siromaštvo jednako nevjerstvo. Znate li zašto, braćo? Iako ovaj hadis u sebi ima slabost. Znate li zašto? Zato što siromašan pojedinac i društvo i zajednica sa njima se lako manipuliše. Sa njima se lako upravlja. Oni su podložni svemu i svačemu. Bogatu zajednicu i bogatog pojedinca nije moguće prevariti. Nije lako prevariti. Zato je jako bitno da muslimani teže ka tome da imaju svoj imetak, da budu bogati, da budu prvi. Ali trebaju imati na umu jednu stvar. A to je da u islamu imetak i bogatstvo nisu cilj. Oni su sredstvo. Zato mi muslimani moramo da se učimo kako da svoj imetak iskoristimo na pravilan način. I ništa drugo. Ne trebamo se učiti da se odričemo svog imetka i traganja za dunjalukom. Zar nije Allah tebareke ve teala, braću, u suri El Džumu'a, govoreći o džumi namazu, rekao, a kada na namaz budete pozvani, kaže, vodarul bej, kaže, ostavite trgovinu. Dakle, prije namaza vjernici su zauzeti traženjem dunjaluka. Zatim dolaze na džumu. A za nakon džume, fe idha kudijeti salatu, fentesiru fil ardi, vobtegu mi fadlillah. A kada namaz obavite, raširite se po Allahovoj zemlji i tražite njegove blagodati. Zato u islamu, braćo, i metak i bogatstvo nisu cilj, oni su sredstvo. I pametan je onaj i bogobojazan je onaj ko u svojoj ruci ima i metak, a ne u svome srcu. I bogobojazan i pametan je onaj koji upravlja svojim imetkom, a ne upravlja imetak njime. Pametan i bogobojazan je onaj ko svoj imetak i svoje bogatstvo koje mu je Allah tebareke ve teala dao iskoristi u pokornosti uzvišenom Allahu tebareke ve teala i na taj način dobije nagradu ovoga i onoga svijeta. Allaha dželle ve ala molimo za oprost i nevolju dalike ono kada je ono. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi thumma amma ba'd. Govoreći o bogatstvu i imetku u islamu, trebamo imati na umu dvije stvari. A to su na koji način stičemo svoj imetak i na koji način ga trošimo. Na temelju hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu wa salam koji kaže: La tazulu qadama abdin yawma al-qiyamati hatta yus'al an arba. Kaže, neće se pomjeriti stope čovjeka na sudnjem danu sve dok ne bude upitan o četiri stvari, između ostalo: an malihi, min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Kaže, o svome imetu, na koji način ga je stekao i u šta ga je potrošio. Na koji način ga je stekao, na halal ili na haram? Da li je njegov imetak stečen trgovinom, poštenim radom, zalaganjem, trudom, ili je njegov imetak zarađen na haram način, putem prevare, mita, korupcije, laži, krađe, kamate i slično. I znajte, braćo, stomak ili trbuh koji je hranjen haramom, vatra mu je najpreča. I zato neka se boje oni koji stiču imetak na haram način. Neka se boje, ako se neće bojati za sebe, neka se boje za svoju familiju. Nemoj svoju djecu da hrane haram i metku. Neka vode računa o tome. Također, trošenje i metka
mnogo je bitno da vjernik zna na koji način da troši imetak. Između rasipništva i između škrtosti. Ne treba vjernička ruka da bude previše otvorena, ani mnogo stisnuta. Već da bude nešto između toga. Vjernik pomaže svoje najbliže i pomaže svoju rodbinu i vodi brigu o njima i pomaže svoju zajednicu i pomaže svoj grad i pomaže svoju društvo i pomaže svoj džemat. I jako je bitno da imetak troši na način kako mu je Allah tebareke ve teala to naredio, izdvajajući svakako zekat. Ali ono što želim reći na kraju hutbe, a što je jako bitno za sve nas, a to je trošenje javnog imetka. Trošenje javnog imetka. Ili ono što mi nazivamo narodnim parama. Oni kojima je Allah tebareke ve teala dao određenu funkciju. Svejedno, da li se radilo o opštini, ili se radilo o školi, ili o bolnici, ili o džematu, ili o bilo čemu, jako je bitno da znaju. Ako upravljaju narodnim imetkom, da je njihova obaveza i odgovornost utoliko veća. Ono što oni posjeduju i čime upravljaju nije njihovo, to je jako bitno. To je svija nas. I zato jako je bitno da se u tim stvarima bojimo uzvišenog Allaha tebareke ve teala i da ne činimo nepravdu ljudima, jer između dove onoga kome je nepravda učinjena i Allaha subhanahu wa ta'ala nema ama baš nikakve pregrade. Zato, braću, oni koji upravljaju javnim financijama, javnim imetkom, narodnim parama, neka strogo vode brigu o emanetu koji im je dat, kao što vode brigu o svom privatnom imetku. I ovo je jako, jako bitno. I neka se boje dove mazluma, jer između nje i Allaha tebareke ve teala nema nikakve pregrade. Nedavno sam čuo kako ljudi proklinju neke ljude, što nikako nije dozvoljeno. Proklinju ih, što nikako nije dozvoljeno, baš zbog ovih stvari smatrao sam da mi je obaveza da to napomenem, a ja molim uzvišenog Allaha tebareke ve teala da popravi naše stanje, da ujedini naša srca, molim Allaha tebareke ve teala da ujedini naše safove, da nam da mudrosti, razboritosti, molim Allaha dželle ve ala da nam oprosti grijehe, molimo ga uzvišenog da nam podari dobro ovoga i onoga svijeta, molim Allaha dželle ve ala da nas uvede u džennet, innehu ve lijudalike vel kadiru alejh. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون